Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže za RTS da neće u Briselu razgovarati sa premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem. Razgovaraće sa šefom evropske diplomatije Žozepom Boreljom, ali ne i sa Kurtijem. Predsednik je rekao da ne razume smisao odlaska u Brisel, ali da je tamo danas otišao samo da ne kažu zašto nije došao. Rekao je da je bio na svim pregovorima i da je to takva bezobzirnost prema jednoj zemlji i da ne postoje pravila. Vučić je povodom izbora Srbije za domaćina svetske izložbe Expo 2027 rekao da se očekuje da direktan ekonomski efekat bude oko 500 miliona, a indirektni oko 600 miliona i da će Beograd postati najveće gradilište u Evropi. Napomenuo je da su prilikom glasanja za dodelu organizacije izložbe sve zemlje Evropske unije bile uz Španiju, ali da je Srbija uspela da pobedi uz ogromnu podršku afričkih i azijskih zemalja, ali i zemalja regiona, kojima je beskrajno zahvalan na tome. Sutra će u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biti održana 31. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu biće predlog odluke o rebalansu budžeta opštine za tekuću godinu, koji bi trebalo da iznosi 4,2 milijarde dinara. Shodno o tome, razmatraće se izmena i dopuna programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća za 2023. godinu. Na dnevnom redu je i predlog odluke o promeni osnivačkog akta javno-komunalnog preduzeća, opštinska stambena agencija, novi statut Centra za kulturu Stara Pazova, kao i izmene i dopune poslovnika Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici bi trebalo da donesu odluku da se nova ulica u bloku 9 u Novoj Pazovi nazove po doktoru Jovanu Raškoviću, političkom vođi Srba u Hrvatskoj krajem 80. i početkom 90. godina prošlog veka. Na dnevnom redu je i razrešenje i imenovanje člana školskog odbora tehničkog škole u Staroj Pazovi, a poslednja tačka je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore. Predsednik javnog preduzeća Srbija Gas Dušan Bajatović rekao je da neće biti poskupljenje gasa, a iako ga bude, ono neće biti epohalno. Bajatović je za televiziju Pink rekao da je Srbija, kada je gas u pitanju, u potpunosti bezbedna. Srbija ima ogromne zalihe gasa i najjeftiniju cenu tog energenta u Evropi. Zime su bile dosta blage i neće biti drastičnog poskupljenja gasa. Možda ga ne bude uopšte, izjavio je Bajatović. Direktor Srbija Gasa najavio je energetsku saradnju naše zemlje sa Mađarskom. Suština je da smo se mi dogovorili, pošto moramo da otvaramo tržište, da to uradimo sa kolegama iz Mađarske jer imamo skladišta. To ne znači da će Srbija gas izgubiti svoju ulogu, naprotiv, mi ćemo se pojaviti i kao prodavci u Mađarskoj i tamo ćemo osnovati našu firmu da bismo mogli da radimo u okviru Evropske unije. Građani Srbije koji sopstvenim prevozom ove godine idu na more u Grčku ili Albaniju imaće ogromnu prednost jer će, zahvaljujući inicijativi Otvoreni Balkan, moći da koriste domaće uređaje za elektronsku naplatu putarine u Severnoj Makedoniji i u Albaniji. Pomoćnik izvršnog direktora sektora za naplatu putarine javnog preduzeća Putevi Srbije Darko Savić kaže za RTS da će mreža uskoro biti proširena i na Hrvatsku dok se pregovori vode i sa Grčkom. Očekuje se da nadležni u narednih par dana sistem puste u rad. Đaci su u sredu započeli polaganje male mature testom iz maternjeg jezika, a danas su polagali test iz matematike. Sutra ih prvi put očekuje test znanja iz predmeta po izboru, koji je ove godine zamenio kombinovani test. Najviše učenika odlučilo se za test iz biologije 38%, sledi geografija 29%, istorija 16%, hemija 9% i na kraju fizika 8%. Roditelji će uvid u preliminarne rezultate imati 25. juna od 8 časova na portalu Moja srednja škola, na kojem će tokom 25. i 26. juna moći da podnesu i prigovor na rezultate završnog ispita. Roditelji će 3. jula od 8 časova na portalu imati uvid u listu učenika raspoređenih po obrazovnim profilima i smerovima u srednjim školama.
Tribine pod nazivom Prepoznaj i zaustavi nasilje među decom završene su raspustom đaka. Ove školske godine održano je 5 tribina i to u srednjim i osnovnim školama u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi, Golubincima, Vojki i Starim Banovcima. Na tribinama predavanje za roditelje izlagali su Irena Radinović, psiholog Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Dragan Vranješ iz policijske stanice u Staroj Pazovi. Ove tribine nastale su kao rezultat zajedničkog sastanka sa aktivom direktora osnovnih i srednjih škola opštine Stara Pazova, predstavnika policijske stanice, Saveta za zdravlje opštine, Kancelarije za mlade i Centra za socijalni rad, a sve u cilju sprečavanja vršnjačkog nasilja među decom. Od jeseni sa početkom nove školske godine planira se da se u rad, osim sa roditeljima, uključe i deca osnovnih i srednjih škola, ali i predškolskih ustanova. Tema će biti kako sprečiti vršnjačko nasilje, a osim kroz tribine razvija se tema da se deca kroz radioničarski rad edukuju o ovoj temi. Sutra će biti vrlo toplo, prepodne pretežno sunčano, poslepodne promenljivo oblačno sa kratkotrajnim lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura do 24, najviša dnevna do 36 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje na intenzivne pljuskove i olujni vetar koji se sutra očekuju na području severne i zapadne Srbije. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.